Ugao pri vrhu jednak okrakog trougla je za 45 stepeni veći od uglova na osnovici. Potrebno je izračunati unutrašnje uglove tog trougla. Hajde da skiciramo taj trougao. Dakle, jednakokraki trougao ima dva jednaka kraka. I dužine ćemo značiti sa B. Osnovica neka ima dužinu A. Uglovi na osnovici su jednaki, jer naspram jednakih stranica nalaze se odgovarajući jednaki unutrašnji uglovi. A ugao pri vrhu jeste ugao beta. Ono što je zadatkom rečeno jeste da je ugao pri vrhu za 45 stepeni veći od ugla na osnovici. Dakle, beta je jednako 45 stepeni plus alfa. Ono što znamo za svaki trougao jeste da je zbir unutrašnjih uglova makog trougla jednak 180 stepeni. Dakle, alfa plus beta biće 180 stepeni. Ako umjesto beta zapišemo 45 stepeni plus alfa, imat ćemo da je alfa plus 45 stepeni plus alfa jednako 180 stepeni. To znači da je 3 alfa plus 45 stepeni jednako 180 stepeni, odnosno da je 3 alfa jednako 135 stepeni. Ugao alfa dobit ćemo kada 135 stepeni podelimo sa 3, odnosno ugao alfa je 45 stepeni. Ugao beta dobit ćemo kada ugao alfa dodamo 45 stepeni. Dakle, ugao beta je 45 stepeni plus 45 stepeni što je mera ugla alfa. Dakle, beta je jednako 90 stepeni. Dakle, ovaj trougao, pored toga što je jednakokraki, on je i pravougli jer ima pravi ugao, tako da ćemo ovakve trouglove nazivati jednakokrako pravougli.